Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sahih Muslim, a poglavlje o vjerovanju, a 74. dio toga govor o El Isra'u, to jeste noćno putovanje Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam u nebeske sfere i propisivanje namaza. Što se tiče Isra, o tome se spominje i u Kur'anu. Imamo i suru El Isra također, pa prevodi se kod nas na noćno putovanje, a to je bilo znači i dušom i tijelom u budnome stanju, ne u snovima, niti u stanju između spavanja i jave. Od prvo znači Mekke do Bejtul Makadisa, najhahali cijel Burak sa Džibrilom a.s. također, Muhammed s.a.v. pa onda odatle kroz nebesa, jel? I tako dalje. I taj drugi dio, znači od Bejtul Makadisa pa kroz nebesa sve do ispod Arša, do dolaska najbliže do gospodara, do Allaha subhanahu wa ta'ala, taj dio se zove Mi'rađ. Tako da je to razlika i zato se spominje Isra i Mi'rađ. Dalje, kad je to rečeno, onda i 259. hadis od Enesa radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doveden mi je Burak. Što se tiče ove riječi, ima komentar, kaže izvedenica je prema jednome mišljenju od riječi Berik, što se odnosi na sjaj i blještavilo, jer se u predanjima spominje njena bijela boja. Po drugome mišljenju od pojma bark, munja, čime se aludira na njenu brzinu i hitrost. Allah najbolje zna, oba dvoje ovo može biti ispravno, jer nije kontradiktorno značenje. Dalje, to je, kaže, duga bijela životinja, veća od magarca, a manja od mazge. Ovo što se tiče veličine, korak joj je toliki, to jeste dokle oko može doprijeti. Jahao sam je sve dok nisam stigao do Kudsa. To jeste Bejtul Makadis, to jeste tamo je ono treće sveto mjesto. Svezao sam je za jednu halku za koju vezuju poslanici. Zatim sam ušao u mesdžid i klanjao 2 rekata. Komentari, kaže Allah uzvišeni, mogao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem prevesti iz Mekke u Kuds i bez jahalice, ali se na ovaj način iskazuje poštovanje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, te je po njega poslana jahalica. Ovo inače znači u međuljudskim odnosima. Kad hoćeš nekoga da počastiš, da ti dođe, kažeš gdje živiš, tu i tu, kaže, sačekaj, dolazim po tebe, pa plati se, znači pošalje se limuzina ili se iznajmi, znači služba neka da te dovede, može u nekim situacijama i taksi biti, mada taksi je već slabiji, zavisi od koje zemlje do zemlje, jel? Ali ako dođeš ti lično po nekoga ili ako pošalješ nekoga od tvojih sa tvojim autom, jel? Ili ako onda iznajmiš neku službu koja ima ono malo bolje auto, nije samo taksi nego neka limuzina, jel? Tako se znači može odati isto počast i ljudima, jel? Dalje, Ibn Hadžar navodi predanje koje bilježi El Bezar i Taberani od Šedada ibn Evsa, u kojem stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo iz Mekke prenesen u mjesto sa palmovicima, te mu je naređeno da tu klanja. On je klanjao i onda je kazano da je to Jethrib Medina. To jeste znači da će se to desiti prije nego što i učini hidžru. Jer ovo se desilo znači Isra i Mi'rađ 10. godine po objavi, 3 godine prije hidžre. Ali to se treba onda uklopiti sa onim rivajetima gdje se spominje da je Muhammed s.a.v. vidio mjesto gdje treba da čini hidžu. I vidio je palmovike, pa je mislio da su to neka mjesta, ali nije. Kasnije je saznao da je to Jethrib bilo, jel? Tako da ako je ovo vjerodostojno, ako se odnosi na ovo, onda mora tada to da bude, jel? U tome kontekstu da je bilo onda poslije toga, poslije tih onda, jel, snova i tih razmišljanja. Dalje onda je, kaže, nastavio dalje, zatim mu je opet naređeno, pa je sišao i klanjao, to je bilo, kaže, na Sinajskoj gori gdje je Musa a.s. razgovarao sa Allahom. I 3. put mu je naređeno da siđe i klanja, sišao i klanjao u gradu
Bejtulahmu, to jeste Betlehemu, gdje je rođena Isa alaih salam. Onda mu je 4. put naređeno da siđe i klanja u bijeloj zemlji, pa je klanjao u Medjenu. Ovo su znači rivajeti. Ibn Hadžar kad navodi, oni znači smatra vjerodostojnim, osim ako i ne navodi pa nešto kritikuje, ali ovdje nam nisu da u detalj to spomenuli. Dalje, nakon toga je izašao. To jeste, završit ću ovo misao i prije, kaže, zatim sam ušao u mesdžid i klanjao 2 rekata. To jeste, znači, ovo u Bejtul Makdisu, to je sigurno. Kaže, nakon toga sam izašao, to jeste išao, došao mi je Džibril a.s. sa posudom vina i posudom, to jeste i sa posudom mlijeka, odabrao sam mlijeko. U rivajetima i ono piće ima mjed, što se spominje, ima kod Buhari da su mu ponuđene 3 posude, 3 čaše. I ono piće znači od meda, pa sam navodio i taj rivajet i objašnjavao je ovdje, je rečeno odabrao si prirodu, rekao mu je Džibril a.s. Nakon toga sam podignut na nebesa, Džibril je zatražio da se otvore, upitan je bio ko si ti, Džebrail, rekao je. Znači imamo i po više kirajeti rivajeta kako se izgovara ova riječ i u Kur'anu kad dođe, znači. Ima Džibril, ima Džebrail, to ima i u ajetima, znači kao što rekao ima i u hadisima, a ima i ono Džebrail po kirajetu isto, tako da to je jedna druga tematika, navodim znači da ima i više imena i sam Kur'an se izgovara i El Kur'an i ima El Kur'an, poznati propis Naklul Hereke i tako dalje. Onda o tome će biti opet govora kad se budem inšala vratio na kirajet i rivajet. Dalje, sljedeći komentar kaže, na ovo što je rečeno, odabrao sam mlijeka, kaže, postoji nekoliko predanja koja spominju različite stvari koje su prenesene. To jeste preneseno po pitanju ovoga, a šta je sve preneseno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i to je bilo i mlijeko i med i vino i voda. Kaže, ovdje znači spominju ovu 4. stvar, znači kod Buhari imamo i 3 pića, a u nekim rivajetima 2 i ovdje isto se 2 spominju. Kaže, prema mišljenju nekih islamskih učenjaka, kada se, to jest kako se spominje u Fethu, radilo se o sadržaju 4 dženetske rijeke koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio kod Sidretul Munteha. Kaže, Ibn Hadžar navodi razlog zbog čega je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo ponuđeno vino i kaže da je to bilo ili zbog toga što vino tada još nije bilo zabranjeno. I to je tačno. Ovo je znači 3 godine prije hidže, vino će biti zabranjeno tek poslije više godina, znači u Medini. Podsjećamo, kaže, vino je zabranjeno tek nakon hidže ili zbog toga što je to bilo dženecko vino, a ono nije zabranjeno. Znači to može biti jer ima ono što se spominje u Koranu, hamr, od koje je prijatno onima koji ga piju, znači nema glavobolje, nema da pomućenja razuma i pameti, što se u stvari odnosi na vino, jer hamr dolazi od onoga juhamiru, nešto što čini nešto oblačnim, jer pa razum, pamet. A inače, zabranjena supstanca vina je alkohol, drugim riječima sve ono što opija. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem izabrao je mlijeko, iako vino nije bilo zabranjeno tada zbog svoje sklonosti prema onome što je ljepše i korisnije, s obzirom da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pio alkohol, a mlijeko je volio. To je bilo bliže njegovoj prirodi i Allah ga je na taj način zaštitio od onoga što će kasnije biti zabranjeno, a i njegov umet je zaštitio od zablude. Ovdje ima i dosta i simbolike, a ima i nekih znači nejasnih stvari. Ne može se uvijek odgovoriti na svako pitanje zašto i kako i tako dalje. To možemo dosta toga znati što se tiče fika ovo islamskog prava, kako i zašto, jel? Zato što je uradio tako Muhammed s.a.v., zato što je ta podjela treba da bude toga i toga i tako dalje, ali opet kako hoće svaki detalj ne možemo znati, jel? Niti trebamo da znamo, jel? Niti je to bitno da se sazna, jel? A što se tiče ovoga drugoga ponuđenoga, jel? Med, taj med obično je, znači, piće od meda, nije čisti med, nego piće od meda i obično bude alkoholno piće. Tako da je korisnije što se tiče to, a mlijeko je najbolje, jel? Jer u mlijeku ima isto vode, puno, većinom je to voda, jel? Tako kad dobije čovjek mlijeko, na tome bebe i uopšte sisari preživljavaju, znači dovoljno je to. Prema tome tu je ogromna korist mlijeka, a ne može se od same vode, a ne može se od vina, jer i to je slabije i tanje, to je, kako bi rekao opet, nema tu nekih kalorija, nema tu masti. Iako bi bilo vino, znači bezalkoholno, kao znači običan sok od šljive ili od grožđa, to je dobro. Nije ga problem praviti, fino ga je popiti, ali ne može se znači s mlijekom mjeriti, pogotovo na dugu stazu neku. A eto i med je svakako preporučen i to je lijek.
nije nikakav problem, jel? I nije problem ovo sve da se miješa, jel? Zajedno samo da ne bude nešto zabranjeno, kao znači da ne dođe do vrijenja, jel? Onda imaju neka druga pića i tečnosti koje su preporučene, kao što je recimo sirće i tako dalje, jel? A i neka druga jela. Dalje, što se tiče ovoga rivajeta, kad mu je rekao da brao si prirodu, Džibril je, kaže, u ovome hadisu mlijeko nazvao prirodom. Imam Kurtubi navodi da se da pretpostaviti da je Džibril mlijeko nazvao prirodom zato što je to prvo što ulazi u organizam novorođenčeta i puni njegov želudac. Znači, prirodno je to. Znači, žena čim rodi ima, znači, mlijeka i stavi se beba i beba odmah doji, znači, isisava iz dojke, znači, mlijeko. Dalje, zato kaže to što je prvo što ulazi u organizam novorođenčeta i puni njegov želudac. A tajna je u poslanikom sallallahu alejhi ve sellem odabiru mlijeka leži u tome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio naviknut na mlijeko i što od njega nije mogao, to jeste nije mogla proisteći nikakva šteta. Normalno od mlijeka se još prave i maslaci i puteri i sirovi, znači od toga se može totalno preživljavati, čak i odrasli ljudi. To je poznato bilo, znači i kroz pustinju ljudi koji idu imaju deve svoje životinja, ta ne mora da jede i da pije svaki dan, kad dođe do oaze napije se, najde se koliko može i onda znači danima nastavljaš samo, znači cijediš, muzeš, znači mlijeko i priješ od toga preživljavaš, znači litar, dva, koliko treba mlijeka na dan, od toga se totalno može preživljavati, znači na mlijeku, jel? Tako, na primjer, ko treba da smrša ili da izgubi na kilaži radi nekoga razloga i tako dalje, znači kad kreneš da piješ mlijeko, znači slobodno se osloni da možeš to, znači imaju brojni neki rivajeti, može biti da su neki i slabije ocjenjeni, ali imaju gdje se spominje, znači vrijednosti mlijeka, maltene kao što se spominje za čorkutovo ulje, znači i tako dalje, Allah najbolje zna. Ali sve su to dobre halal stvari, jel? A ima onaj, jel, izuzetak za one ljude što su bili u vremenu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači kad bi se rodila beba novorođenče, oni bi ga odnijeli do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem prije nego što i podoji radi bereketa, jel, tijela Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to jeste njegove pljuvačke, pa bi on sažvakao nešto malo datule i razmazao po ustima unutra na nepce, jel, novorođenčeta bebe, toga soka, jel, datule i pljuvačke Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, tako pošto ima bereket od njegovog tijela, kao što znamo, jel, i kose i dodira i pljuvačke Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegov znoj isto miriše na miris i tako da, to sve poznati vjerodostojni hadisi koje sam spominjao, jel, u prošlim predavanjima i ima taj, znači, tahnik, ali to je opet samo posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to nećemo mi raditi, znači, neće neko tako raditi, niti će nositi nekome dobrom čovjeku, nekome učenjaku ili pobožnjaku da nosi pa da tako prožvaće i to. Ovo je samo posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na to gledam tako i to je poznato. Za mene što se tiče suneta nema nejasnoće nikakve. To ima dodatak ovdje što sam našao za shodno, trebam ga spomenuti. Dalje neki islamski učenjaci u odabiru mlijeka vide simboliku upute i pravoga puta. Mlijeko je bijelo i čisto poput upute i pravoga puta na kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio svoj umet. Dalje, ostavio sam vas na bijelo jasnoj stazi čija noć je kao i dan. I to je tačno kako se spominje u hadisu, pa oni povezuju s tim. Dalje, mlijeko je prvo koje dolazi u utrobu novorođenčeta i ispunjava ga snagom i sposobnošću. A uputa je ta koja svojom snagom jača duhovnu snagu svakoga čovjeka. Čovjek koji pije mlijeko poput je onoga ko se napaja sa izvora upute, čiste, nepatvorene, nepomiješane, ni sa čim drugim, jačajući tako svoj duhovni organizam i snažeći svoj iman. Ovo se, znači, spominje ovdje u komentarima kao neka metafora i nešto što je u prenesenom značenju, što bi moglo da znači na ovo, jel? Allah najbolje zna. Dalje nastavlja ovaj rivajet. Čuvari, znači, nebesa pitaju Džebraila ko je? Ponovo je upitan ko je sa tobom. Muhammed rekao je. Pitan opet, zar je već poslan? Jeste poslan, je rekao je Džibril. Nakon toga nam je otvoreno. Odmah sam vidio Adema, izrazio mi je dobrodošlicu i za mene uputio hajr dovu. Kaže, zatim smo podignuti na drugo nebo, Džibril a.s. je zatražio da se otvori, rečeno mu je ko si ti? Džibril rekao je, ko je sa tobom, upitan je. Muhammed rekao je, zar je već poslan, upitano je, da, rekao je Džibril. Znači oni imaju neko znanje, očekivanje, ali ne znaju kada će biti poslani, to se vidimo
i desilo. Tada su saznali, jel? Zatim nam je, kaže, otvoreno drugo nebo. I ovo znači se odnosi ono da ne mogu se prodirati u nebeske sfere. Znači kad bi mogli ljudi imati neke letilice, a neće nikad imati nemoguće, znači. Jer ovo najniže nama nebesko, ovo dunjaluško nebo, kako se spominje u Koranu, je okićeno zvijezdama. Rekli smo zvijezde, to su ova sunca što vidimo. Znači to ne postoji, znači uopšte prevozna sredstva, ne postoji takva vrsta energije da bi ljudi mogli da koriste pa da dođu malo negdje dalje. Ono što se okom da vidjeti neka zvijezda, kamoli, znači proći prvo nebo. Jel? Dalje, zatim nam je, kaže, otvoreno drugo nebo. Na njemu sam vidio dva tetića, Isa ibn Merijem i Jahja ibn Zekerija. Kaže, izrazili su mi dobrodošlicu i za mene uputili hajr dovu. Što se tiče Isa i Jahja, kaže, oni su bili tetići, kako navodi Al-Ajni Zekarija a.s. i Imran, djed Isa a.s. bili su oženjeni dvijema sestrama. Dalje, za Zekarija a.s. bila je udata Iša i to je Jahjova a.s. majka, za Imrana Hana, a to je Meremina majka. Tako je Hana tetka Jahja a.s. i Iša tetka Isa a.s. i po toj osnovi oni su tetići. Pa neki navode, znači, od dvije sestre, znači da su djeca, jel? Ali ovdje je dato, je li ovo malo detaljnije objašnjenje, ukoliko je li vjerodostojno, možda se ovo naslanja na neka kazivanja Benu Israila i tako dalje, Allah najbolje zna, jel? Dalje, nakon toga smo podignuti na treće nebo. Džibril je zatražio da se otvori, upitanje ko si ti? Džibril odgovorio je, ko je sa tobom? Muhammed rekao je, zar je već poslan? Upitano je, da, poslan je, rekao je Džibril. Zatim nam je otvoreno treće nebo, na njemu sam vidio Jusufa, vidio sam da mu je dato pola ljepote, izrazio me dobrodošlicu i uputio za mene hajr dovu. Pola ljepote znači ljudi i čovečanstva, ja? Nakon toga smo podignuti na četvrto nebo. Džibril a.s. je zatražio da se otvori, upitanje ko si ti? Džibril rekao je, ko je sa tobom? Muhammed odgovorio je, zar je već poslan? Upitano je, da, poslan je, odgovorio je Džibril. Nakon toga nam je otvoreno četvrto nebo. Na njemu sam vidio Idrisa, izrazio mi je dobrodošlicu i uputio za mene hajr dovu. Allah uzvišeni za njega je rekao, podigli smo ga na visoko mjesto. To znamo iz Kur'ana i sure Merijem, i ovo sve znači Muhammed s.a.v. viđa najbolje ljude, ne odabrani Allahove robove od ljudi, a to su sve znači poslanici, njihova znači tijela su u zemlji, oni su umrli, a to su jeli njihove duše. E sad, da li još nešto usto ide, kako je vidio dušu i to, ili da li je im je dat još neki lik usto, da ide, Allah najbolje zna, jeli mi ne znamo, nego prihvatamo ovo kako je spomenuto. I svima se to desilo, jeli, osim Isa a.s. on je uzdignuti dušom i tijelom. Tako da, što se tiče viđenja njega, to je onda jasno, jel, da ga je vidio, da ga je tako, znači, mogao vidjeti. A što se tiče ovih drugih, mi potvrđujemo što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, nakon toga smo podignuti na peto nebo. Džibril a.s. zatražio da se otvori, rečeno je, ko si ti? Džibril odgovorio je, ko je sa tobom? Muhammed rekao je, zar je već poslan? Rečeno je, poslan je, odgovorio je Džibril a.s. Ovdje vidimo, znači, kako koji od poslanika se nalazi na kome nebu. Nisu ovo, znači, direktno deređe što se tiče, znači, dženeta. To je razlika između dženeta i bašći dženetskih, a razlika između nebesa. Nebesa su jedna stvar, a dženet je drugo. To su različita stvorenja Allahova, jel? Tako da ovo ne znači direktno neki stepen. Mada evo počast što se tiče biti na četvrtom nebu ima neka vrsta počasti jer se spominje ovdje po pitanju Idrisa a.s. S druge strane Isa a.s. je bio na, kao što vidimo u ovom rivajtu, bio je znači na drugome nebu, a Isa a.s. je bolji i od Jahja, Isa a.s. je bolji od Idrisa i tako dalje. To znamo da je on jedan od onih posebno odabranih poslanika i vjerovjesnika. Dalje, nakon toga nam je otvoreno peto nebo, na njemu sam vidio Haruna, izrazio mi je dobrodošlicu i uputio za mene hajr dovu.
Poslije toga smo podignuti na 6. nebo. Džibril je zatražio da se otvori. Ko si ti? Upitan je. Džibril odgovorio je. Ko je sa tobom? Muhammed rekao je. Zar je već poslan? Upitano je. Jeste poslan je, rekao je Džibril a.s. Nakon toga nam je otvoreno 6. nebo. Na njemu sam vidio Musa a.s. Izrazio mi je dobrodošlicu i uputio za mene hajr dovu. Podignuti smo poslije toga na 7. nebo. Džibril a.s. je zatražio da se otvori. Ko si ti? Upitan je. Džibril odgovorio je. Ko je sa tobom? Rečeno mu je. Muhammed odgovorio je. Zar je već poslan? Upitano je. Da, poslan je, odgovorio je Džibril a.s. Znači, očekivali su ovi vratari, znači čuvari nebeskih kapija, očekivali su, znači, dolazak i poslanstvo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu znali, znači, ili nisu znali kada će mu doći poslanstvo, ili u kojem će se vremenu pojaviti, ili pogotovo ovdje nisu znali, znači, kada dolazi s njim Džibril. Iako vidimo da je dolazak očekivan. I oni imaju, znači, svoje zadatke i jednostavno, znači, Džibril mora da se predstavi. Iako je on odabrani od ovih meleka, oni pitaju i nema, znači, bez njihove dozvoljenja ulaska, znači, po gospodarovom zakonu. Jer dalje, nakon toga otvoreno nam je 7. nebo. Na njemu sam vidio Ibrahima naslonjenog leđima na Bejtul Mamur. Znači, ima Bejtul Maqdis, to je, znači, u Kudsu, sveto mjesto. Ima, znači, Mesdžid Nebevi, mesdžid poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je drugo sveto mjesto, i ima Bejtullah, znači El Kaaba, to je, znači, treće kao, jeli, jedno od tri, ali opet prvo, jeli, po nekim posebnostima i vrijednostima, znači El Kaaba, rekli smo, Allahova kuća. A ovo je, znači, Bejtul Mamur, isto se spominje u Kur'anu, jedna od tih, kako još nazivaju, tih nebeskih kaba, znači, gdje ibadete i obrede obavljaju i meleki. Evo tu je bio, znači, i Ibrahim a.s. Kaže, u tu kuću svaki dan ulazi 70.000 meleka koji se više ne vraćaju u nju. Dalje, kaže, Imam Tirmizi prenosi predaju u kojem stoji da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored Ibrahima a.s. i susreo ga, on mu je kazao: Muhammede, prenesi tvome umetu od mene selam i obavijesti ga da je džennet lijepe zemlje i ukusne vode, da je plodan u njemu, to jeste, a njegovo sjemenje je subhanallahi wa bi subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa Allahu wallahu akbar. To jeste, njegovo sjemenje, znači, dobija čovjek od toga više i dobija bolje stepene dženeta i bolju i vodu i ljepotu zemlje, što više zikr čini i uzdiže se, znači, dobrim djelima što se tiče deređa dženetskih, i to je sasvim jasno i tačno i poznato. Imamo brojne ajete i hadise koji govore o dobrim djelima i šta to sve znači, jer i o lošim djelima, kako propast. Imaju sad derekati što se tiče džehennema i deređati što se tiče dženeta, pa ovdje stepeni gore, a ovdje stepeni dole, jel? Normalno, ja sam o ovome govorio opširnije, ima dosta rivajeta i o ovome događaju i o dešavanjima na sudnjem danu, i također o opisu dženeta i džehennema, jeli, navodio sam posebne cikluse predavanja, o tome je navodio posebno, jeli, ajete i hadise, jeli. Dalje, kaže, zatim sam odveden do Sidretul Munteha, njegovi listovi su kao slonove uši, a plodovi kao veliki čupovi. Kada nam dođe neka Allahova naredba, promijeni se tako da niko od Allahovih stvorenja ne može opisati njegovu ljepotu. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovdje isto ovo kako govori, znači, ne smijemo mi niti trebamo pokušavati nešto da izmišljamo, da dodajemo, niti se to ikad smije, ne smije se ni ovdje, znači, ono što je došlo tekstom potvrđujemo, značenje je poznato jezički, znači, u arapskom riječniku, znači, to, a koje je doslovno bukvalno značenje, to je, znači, od konteksta zavisi, jel, i koji kada se sinonim može, jel, koristiti, jel. Onda što se tiče ovoga i meleka i ovi neki obreda i ibadeta, i tako je kako stoji Ibrahim a.s. umro, znači, ukopan je u zemlji, a to su njihove duše. Da li još nešto usto išlo i
Učenjaci spominju neka još druga mišljenja, nešto, ali uglavnom ovdje ima mnogo muđiza, znači što se desile Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ovo nije samo znači jedna stvar, jel? Nije znači sama po sebi samo jedna muđiza, znači El Isra ili Mirađ, znači samo prolaženje i sretanje meleka i razgovaranje s njima i sa ovim čuvarima nebeskih kapija i sa razgovor sa poslanicima i tako dalje, sve su to znači brojne stvari, jel? I Muhammed se upoznat, znači njemu je rečeno isto, to su ti poslanici, jer mora da zna, nije ih vidio, kako će znati ko je ko ako mu ne kažu, jel? Onda isto komunikacija je bila na raznim jezicima, jel? I tako da i tu muđiza bila, jel? Neko je to morao da objasni, neko je to morao da prenese Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači, a obično u ovakvim situacijama nema niko drugi nego meleki to da budu, jel? Imaju još, znači, i džini, ali oni nemaju takve zadatke kao što znamo iz Kur'ana i Sunneta. Onda i što se tiče ovoga nevidljivoga, a samim tim i nečujnoga i nepoznatoga svijeta, gajba, znači znamo i da oni imaju svoje jahalice, znači džini imaju svoje jahalice, tako da i taj svijet ima neka još druga, neka stvorenja, Allah najbolje zna, o kojima mi ne znamo, ali eto, znamo samo ono načelno da se spominju u nekim hadisima, jel? Koji su svakako vjerodostojni, nije to problem, jel? I ovdje isto što se spominje, ovdje kaže, u tu kuću svaki dan ulazi 70.000 meleka koji se više ne vraćaju u nju. Znači ulazak više se ne vraćaju u nju. Ovdje ima jedna, znači, doza nejasnoće, znači šta znači ovo, gdje odlaze, šta biva s njima. Kažemo, Allah najbolje zna. Dalje, Allah mi nastavlja ovdje, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah mi je tada objavio šta je htio. To jest Allah mi je objavio šta je htio. Propisao mi je svaki dan i noć po 50 namaza. Sišao sam nakon toga do Musa alejselam. Znači vraća se na 6. nebo. Hafiz ibn Hadžar govori o mudrosti propisivanja namaza na Mirađu, pa kaže mudrost propisivanja namaza u noći Isra ogleda se u tome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilikom svoga uzdignuća vidio brojne meleke u ibadetu. Među njima je bilo onih koji su stajali i nikada nisu sjedili. Bilo je onih koji su bili na ruku i nisu išli na seždu. Bilo je onih koji su bili na seždi i sa nje se nisu dizali. Allah uzvišen je poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem umetu sveta ibadete sjedinio u jednom rekatu. Namaz koji čovjek klanja sa smirenošću i iskrenošću. I ovdje je došlo štamparske greške, piše i skrenošću, u stvari treba biti i iskrenošću. Otpalo slovo i, jel? Dalje na drugom mjestu također ističe nakon što su poslanikova sallallahu alejhi ve sellem vanjština i unutrašnjost očišćeni vodom, zemom, imanom i mudrošću, a uvjet namaza je čišćenje prije njega. To je bio podesan trenutak da se u njemu propiše namaz i da se pokaže njegov ugled u visokom društvu, znači čišćenje, znači nasipanje mudrosti u srce Muhameda sallallahu, to se doslovno, bukvalno desilo, znači. Nije to metafora, nego doslovno čišćenje, znači to se spominje u rivajetima, nema nikakve sumnje, ovo samo ovdje načelno oni spominju, a o tome je bilo inače govora prije detaljnije. Dalje, upitao me šta je Allah naredio tvom umetu, pita ga, znači Musa alejselam. To je znao. Znao je to da će biti neka odredba, ali nije znao šta. Pa kaže mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem 50 namaza, rekao sam. Kaže, vrati se svome gospodaru i zatraži olakšanje, rekao je Musa, tvoj umet to neće moći izdržati. Ja sam iskušao i ispitao sinove Israilove. Dalje kaže, postavlja se pitanje zbog čega je baš Musa alejselam bio taj koji je poslanika sallallahu alejhi ve sellem upozorio na ovu opasnost. Imam Kurtubi kaže, to je zbog toga što je Musa ovom alejselam narodu bilo propisano namaza kako nije bilo propisano jednom od naroda. To im je bilo teško, te Musa alejselam sažalio se na poslanikov sallallahu alejhi ve sellem umet. Neki kažu da je to zbog toga što je Musa alejselam imao nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem najbrojniji umet i najobuhvatniju knjigu. I spominje se to, znači da je jako mnogo bilo sljedbenika Musa alejselam, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je mislio na sudnjem danu kad se desi taj događaj da je to njegov umet, ali nije, njegov umet je još veći, još brojniji, jel? Najviše će biti vjernika u dženetu iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo iz hadisa, to je potvrđeno, to nema nikakve sumnje, jel?
Dalje kaže, vratio sam se svome gospodaru i rekao, gospodaru, olakšaj mom umetu. I ovdje je znači prešućeno, nije rečeno kako se vratio. Znači svaki put od neba do neba trebao je, znači ta jahalica, trebao je burak i Džibril je išao s njim inače. Da li je sad i ovaj put, svaki put išao Džibril s njim ili ne, ne spominje se ovdje. Dalje, kaže, vratio sam se svome gospodaru i rekao, o gospodaru, olakšaj mome umetu. Allah mi je smanjio za 5 namaza. Vratio sam se Musa i rekao, Allah mi je smanjio za 5 namaza. Sad je znači 45. Rekao je, tvoj umet ni to neće moći podnijeti, zatim se vrati svome gospodaru i zamoli ga da ti olakša. Znači ovo je ogromna brzina kretanja. Znači opet se vratio znači, na 6. nebo. Sa 6. neba opet ide i do 7. onda iznad 7. neba opet, jel? I onda sve tako išao i vraćao mnogo puta. Jel? Kaže, tako, i kaže dalje, tako sam neprestano išao od svoga gospodara do Musa a.s. sve dok moj gospodar nije rekao, Muhammede, zadužujem te sa 5 namaza. Svaki dan i noć, a svaki namaz vrijedi, to jeste vrijedit će kao 10 namaza i to je 50 namaza, znači po nagradi. I to je islamski princip, spominje se u Kur'anu, znači za jedno dobro djelo čovjek će biti nagrađen najmanje 10 puta. I to je znači ovdje isto potvrđeno ovim hadisom. Jer. Znači Muhammed s.a.v. je otišao, prošao znači prvi put i onda kad se vraćao drugi put, onda je Musa a.s. mu dao savjet, pa onda 45, pa se opet vratio, pa 40, pa opet do Musa, pa opet se vratio, pa 35 i sve tako, znači mnogo puta išao. I onda kaže dalje, pa ko odluči da uradi neko dobro djelo pa ga ne uradi, bit će mu upisano da je uradio jedno dobro djelo. Pa ako ga uradi, bit će mu upisano da je uradio 10 dobrih djela. Ako odluči da uradi neko loše djelo pa ga ne uradi, neće mu se ništa upisati. Ako ga uradi, upisat će mu se jedno loše djelo. Ovo što se tiče nagrade za ovo drugo dobro djelo, loše djelo, vjernik nanijeti da će učiniti dobro djelo pa bude radi nečega spriječen i tako dalje. Kada će dobiti jednu nagradu, kada će dobiti potpunu nagradu, o tome sam već prije govorio u posljednjim predavanjima, a i o nijetu je već bilo govora ovdje kod imama Muslima, tako da ove sve detalje ne bi sad ponovo objašnjavao, zato što je već objašnjeno. Jer dalje, nakon toga sam krenuo i došao do Musa, obavijestio ga o tome, rekao mi je, vrati se gospodaru i zamoli ga da ti olakša. Znači Musa, ali sad i poslije ovoga kaže, još manje traži da bude od 5. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, već sam se vraćao svome gospodaru pa sam se zastidio od njega. Znači ne može više, Muhammed sam što kaže od stida, ne mogu više da tražim da bude manje od 5 namaza u toku dana i noći. I onda za ovo imaju i komentari. Vjerovanje u Isra i Mirađ temelji su vjerovanja sljedbenika ehlu sunneta vel džemaa. Imam Tahavi u svojoj akidi kaže, Mirađ je istina, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem poveden je na noćno putovanje Isra i na javi je uzdignut na nebo. Zatim je doveden do uzvišenosti koju je Allah htio i počastio ga je čime je htio. Znači Allah je, kao što kažu, uzvišio se iznad arša i to je jasno i potvrđeno ovim hadisom, nema u to nikakve sumnje. Jel? Inače, nije dokaz za vjerovanje ono što piše u akidi imama Tahavije, pošto tu ima grešaka, ima onih murdžijskih grešaka tu, pa smo to srozali, upozorili na zablude iz ove tahavijske akide. Jel? Dalje, Isra je noćno putovanje, to je poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem putovanje od Mekke do Kuca. U njemu uzvišeno u Kur'anu kaže, hvaljen neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svoga roba iz hrama časnog u hram daleki. Znači, Mesdžidul Haram je hram časni, a Mesdžidul Aqsa je hram daleki, to jeste dalek od Mekke, dalek od toga, jel? Čiju smo okolinu blagoslovili kako bismo mu neka znamenja naša pokazali, on uistinu sve čuje i sve vidi i sura Isra prvi ajet. Kaže, Mirađ je u arapskom jeziku izvedenica glagola aređe, što znači uspinjati se, penjati se i označava poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem uzdignuće u više nebeske sfere. Isra i Mirađ su istina i potvrđeni su kuranskim tekstom, hadisom i konsenzusom islamske uleme. Znači ono što je potvrđeno ajetom ili potvrđeno hadisom, zato ti ne treba konsenzus islamske uleme. Dovoljno da ima to i ne treba ti konsenzus.
Svi se moraju složiti na Kur'anu i na sunnetu. A jedini konsenzus koji je bio i koji se desio, a to je bio konsenzus ashaba. Svi se složi da je svaki ajet, da je svaki hadis. U to nema sumnje. Dalje, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignut je i duhovno, znači i tijelom i dušom. Jel? Dokaz, zato je prethodni ajet u kojem uzvišeni kaže abden, to jeste svoga roba, ovaj izraz podrazumijeva roba u punom smislu riječi i tjelesno i duhovno. A ima ovo znači još jače. Zašto će dolaziti onda El Burak ako je to samo duhovno bilo? I zašto će Džibril alejselam s njim putovati ako je to samo duhovno? Jer ako je to viđenje recimo dženeta i džehennema kao što bi vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na primjer najavio do klanja, pa mu predočeno da vidi to, ili kad su se bunili kafiri, kad su prigovarali da nije bio u Bejtul Makdisu i to, pa rekli hajde opiši nam onda kako je bilo. Pa Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem predočeno, znači najavi, gleda, Allah mu dao da on vidi, opisuje im to isto kod da je tamo, jel? A oni nedavno bili tamo u karavani, a on ili nikad nije bio tamo, ili ako je bio davno, prije mnogo godina, i pa se promijenilo tamo, jel? Dosta se stvarno promijenilo, jel? Pa ovi nedavno bili tamo u karavani, pa kažu da nam opiši, pa mu Allah dao to predočio. Da vidi, to je isto spomenuto posebno, jel? Dalje još jedan argument da se to dogodilo i tjelesno i duhovno je i odbacivanje i negiranje Kurešija da je to bilo samo duhovno putovanje, odnosno san Kurešija ga ne bi negirali. Znači, ako neko nekome priča što se tiče o snovima, oni bi negirali. Svako oni smatrali su njega lažovom. Oni negiraju sve to. Tačno je to, jel? A neki su ono govorili kao, ne smatramo mi tebe lažovom, inače kao, ali kad pričaš, kad govoriš o vjeri u Allahu i Islamu, mi te tu smatramo kao lažovom. A ovo drugo što ti kažeš od dunjačkih stvari, što oni mogu provjeriti, kaže tu ti ne lažeš, tu ti vas. Da potom je govori, imamo ajete, znači u Kur'anu i u suri El-En'am o tome, jel, govori se. Ima i takav događaj, imaju takve njihove ludorije, znači, njihove zablude. A što se tiče ovdje da oni ne bi negirali, znači oni su negirali šta bi im god rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne. Osim neki od njih ono što se tiče dunjačkih stvari. To ne bi negirali, vidio da je to tako ko što kaže. Ali što se tiče ovoga, oni bi mogli prihvatiti da neko nešto vidi u snu. Ali opet ne kaže se i ne žele oni da potvrde san Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao istinit. Znači vjeruju oni da imaju sni. Da čovjek mora nešto usnije, da nešto sanja. Pošto i oni sanjaju, svaki ima sne. Svaki ima san, jel? Svaki nešto vidi u snu, jel? Pa nije problem to što se može sanjati nešto vidjeti u snu. Problem je što oni ne vjeruju to što im je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I da je rekao, to mi se desilo, vidio sam to u snu, opet on ne bi to povjerovali. Oni što se tiče vjere, niko od njih ništa njemu nije vjerovao. To samo radili muslimani, jel? Dalje, Isra i Mirađ su velika počast za Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali isto tako i za nas, njegove sledbenike. Dokaz su potpunosti i savršenstva Islama kao i Allahove moći i snage. Ovo pobija znači ludačka mišljenja Židova i kršćana. Jer ovaj događaj, ovo ne može se izmisliti samo tako. A gledaj kako razvaljuje njihova mišljenja i ubjeđenja i podvala njihove što se tiče Allahovi poslanika i vjerovjesnika i objave. A onda ovo se suprotstavlja ovim novotarima i sektašima i mezhebašima i partijašima koji negiraju da se ovo može desiti i tako dalje. I evo vidimo da se ovaj burak kreće brže od brzine svjetlosti. To što vi govore da nema ništa da se brže kreće u svemiru, kosmosu, univerzumu od svjetlosti, to nije tako, evo vidimo. Vidimo da je Džibril se kreće većom brzinom i to isto radio burak, pa i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je jahao u jahalicu isto se kretao, znači većom brzinom od brzine svjetlosti, znači. To je sasvim jasno, to nema nikakve sumnje, znači. Pobijamo mi te neke njihove ludorije, ovi se kriju tamo iza neke fizike i matematike i tako dalje. Ovo znači kad je rečeno i naveden komentar, onda idem dalje 260. Onda je li hadis od Enesa radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao doveden sam kod Zemzema i otvorena su mi prsa. Isprana Zemzem vodom, a onda sam vraćen na mjesto odakle sam uzet. Znači ovo isto jasno. Doslovno, bukvalno, znači doveden Muhammed sallallahu alejhi ve sellem do Zemzema, ne u snu, ne ni u stanju između sna i jave, nego na javi otvorena mu prsa. Znaš što znači otvorena prsa? Razrezano, otvorena prsa, isprana Zemzem vodom, a onda sam, kaže, vraćen na mjesto odakle sam uzet. Znači, u sklopu ovoga, to kad se dešavalo ovo, jel, Isra i Mirađ, tada isto. Znači, totalno otvaranje prsa i tako dalje. Isto tako i 261. rivajet, to jeste hadis, objašnjava ovakve događaje, isto u to, jel, nema nikakve sumnje.
A to je ovo što se spominje od Enesa radijallahu anhu također, da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao Džibril alejhi selam dok se on igrao sa nekim djetetom, uzeo ga, poveo, otvorio mu prsa, izvadio srce i iz njega izvadio ugrušak rekavši ovo je šejtanski udio kod tebe. Znači kad je dječak bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doslovno, bukvalno, došao Džibril, znači otvorio mu prsa, izvadio srce i iz njega izvadio ovaj ugrušak rekavši ovo je šejtanski udio kod tebe. Izbačeno znači to iz srca Muhameda sallallahu alejhi ve sellem što ima znači u srcima onda i drugi ljudi ili tako dalje. Doslovno, bukvalno se ovo desilo, jel? Iz današnje perspektive je moderno nazvano kao operacija, jel? Doslovno, bukvalno znači, ne nešto metaforičko, ne, baš ovako, jel? Zatim ga je isprao iz zlatnog lavora vodom zemzema. Zatim ih je sastavio i vratio na svoje mjesto. Djeca su požurila njegovoj majici, odnosno njegovoj dojili i povikali Muhammed je ubijen. Znači djeca su vidjela taj prizor i počela da bježe. I u ovome slučaju može se desiti da su oni isto vidjeli Džibrila, ali i selam u liku čovjeka. Da je došao to, jer ga nisu mogli vidjeti u njegovom stvarnom liku, to se nije desilo, jel? Prema tome, znači, mogli su ga jedino vidjeti u liku čovjeka, jel? Da su samo vidjeli Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači da se otvaraju prsa i da znači lebdi onda, jel, srce i da se nešto vadi, znači to je onda manja vjerovatnoća. Dalje, kada su ga susreli, boja njegovog lica bila se promijenila. Enes radijallahu anhu kaže da je vidio tragove toga otvaranja na poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem prsima. Znači još je ostao trag, kao što ostane trag na čovjeku poslije neke operacije, poslije nekoga reza, poslije nekoga šivenja. Kako god da zarasta, ostane neki trag, pa makar i mali bio. Evo vidimo Enes radijallahu anhu je to primijetio, znači direktno na prsima Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kad je vidio, znači vidio je da je ostala znači ta linija ili crta ili ožiljak taj. Tako da su i to tragovi znači poslanstva, jel? Ovo sve znači doslovno, bukvalno se desilo. Vidimo da je otvaranje prsa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem se 2 puta desilo. Najmanje 2 puta ovdje vidimo, znači kad je bio kao dječak i kad je bio znači odrastao čovjek sa 50 godina, znači u sklopu ovoga Isra i Mirađa, jel? Ovo je prvo bilo znači uopšte čišćenje i priprema za poslanstvo, a ovo drugo i kad je već bio poslanik, znači može biti priprema za taj put. Allah najbolje zna, jel? Dalje ovdje se kriju brojne mudrosti. Normalno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovo kad treba Isra i Mirađ obavlja na jedini način koji je to moguće, jel? A kad treba hidžra i džihad onda sve, jel? Ili pješke ili jahajući i tako dalje. Tu nema da dođe, nego problemi koji prate, jel? Put hidžra je poznat, sa njim je Ebu Bekr radijallahu anhu tu na devi, znači tu nema buraka i tako dalje, nego pokazuje praktično Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kako i drugi muslimani trebaju da se bore i da presele i da putuju i da idu u borbu i kako se jaše i to, znači svi problemi, znači da ne bi mogli ljudi reći lako je njemu bilo obaviti hidžu. Znači evo, lako mu je bilo relativno što se tiče putovanja Isra i Mirađ. To je bilo lako. To je tačno. Ali mi nismo zaduženi Isra i Mirađom. Mi smo zaduženi znači putovanjem nekim za traženje znanja ili hidža ili putovanje radi borbe i tako dalje. Pa ovo sve, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio, nema buraka tada. Nema mudžize da se desi. Nego sve znači kao i ostali. Zato su mogli muslimani da to rade s njim i mogli su znači da pobjede i da imaju uspješna putovanja i radi traženja znanja i radi traženja Allahove blagodati kao što je biznisa, znači trgovine i tako dalje. I borbe, sve znači do u detalj. Ono što smo zaduženi to je radio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači pokazivao ashabe, oni radili s njim, znači. Tu nema nekih posebnih, nadnaravnih dijela, jel? Iako se u takvim situacijama desi i pokoja mudžiza, jel? Ali ne, znači da to bude potpuno zamijenjeno, da znači ljudi samo se oslone na to. Ne, to se neće dešavati, jel? Dalje, u ovome kontekstu još jedan 262. Hadis od Enesa radijallahu anhu kako kazuje o noći poslanikovoga sallallahu alejhi ve sellem, noćnoga uzdignuća od Kabe, da su mu te noći došla trojica prije nego što mu je objavljeno, a on je spavao u Mesdžidul Haramu. Zatim nastavlja hadis Thabita al-Bunanija dodajući još ponešto ili oduzevši ponešto i malo izmijenjujući redoslijed događaja. Znači, to navodi ovdje Muslim da ima i tako
A onda ima i sljedeći rivajet, sve još uvijek ovaj isti jeli, kontekst i opet će biti ovaj jedan poduži. Pa, pošto ja ne mogu da stignem sad to da navedem ovdje, ja ću onda zaustaviti se pa ću nastaviti jeli, ponovo jedan ovakav rivajet. Što se tiče jeli, Isra i Mirađa, ponovo ću znači ponoviti inša Allah na sljedećem predavanju. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.